Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić smatra da je zakon o posebnim uslovima prodaje određenih nepokretnosti u svojini Republike Srbije u suprotnosti sa Ustavom, jer predviđa da pravo na kupovinu državne imovine imaju samo njihovi zakupci. U obrazloženju predsjednika Srbije navodi se da bi donošenjem zakona bio povređen Ustav koji u članu 84. predviđa da svi imaju jednak položaj na tržištu, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Republike Srbije, prenela je agencija Tanjug. Srpski parlament je usvojio zakon o posebnim uslovima prodaje određenih nepokretnosti u svojini Republike Srbije 31. jula, kojim se propisuje prodaja stanova, stambenih objekata, poslovnog prostora i poslovnih zgrada, a predsjednik Srbije ga je vratio na ponovno odlučivanje Skupštini Srbije. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je novopostavljenog ambasadora Japana Đuičija Takaharu. Premijer je uz dobrodošlicu izrazio nadu da će tokom mandata japanskog diplomate saradnja dveju zemalja doprineti dodatnom jačanju i unapređenju političkih i ekonomskih odnosa. Mi činimo sve da poboljšamo investicionu klimu u cilju većeg prisustva investitora iz Japana, čije bi znanje i iskustvo bilo od velikog značaja za dalji razvoj srpske privrede, istakao je premijer Vučić, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. U posetu Osnovnom sudu u Staroj Pazovi sutra dolazi ministar pravde u Vladi Republike Srbije Nikola Selaković. Poseta je od velikog značaja za buduće uređenje sudstva u Staropazovačkoj opštini i prilika da ministar obiđe radove na izgradnji novog objekta za potrebe pravosudnih organa opštine Stara Pazova. Nakon obilaska lokacije na kojoj će se dograđivati novi objekat suda, planiran je i obilazak druge faze radova na izgradnji sportske hale u Golubincima. Sa ministrom pravde pomenute objekte obići će i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, kao i predsjednica suda Ružica Nikolić. Na 16. likovnoj koloniji Vodica u Golubincima danas umetnici druže sa decom i zajedno crtaju pored fontane u Golubinačkom parku. Ova dečija kolonija počela je u 17 časova. Na likovnoj koloniji u Golubincima okupilo se 20 umetnika. U Vojki na platovu ispred Doma kulture sutra će biti odigrana dečija pozorišna predstava Spartakus. Predstava počinje u 18 časova. Istog dana sa početkom u 20 časova dečija predstava Spartakus biće odigrana i na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi. Sport. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale ATP turnira u Kitzbühelu u Austriji nakon što mu je drugi nosilac na turniru, Italijan Andrea Seppi, predao meč u drugom setu. Prekid duela usledio je nakon 56 minuta igre i vođstva Lajovića rezultatom 7-5-3-0. Srpski teniser, 112. na ATP listi, danas se sastaje sa 29-godišnjim Špancem Nikolasom Almagrom, 137. igračem sveta. Turnir u Kitzbühelu igra se za ukupan nagradni fond od 494.310 evra. U prijateljskoj utakmici fudbaleri Jedinstva pobedili su u Staroj Pazovi Sremac iz Vojke sa 1-0. Utakmica je odigrana u okviru priprema za novo prvenstvo u Novosadsko-sremskoj ligi koje počinje 15. avgusta. Radnički je u Novoj Pazovi i također u okviru priprema za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina pobedio Mladince Partizana iz Beograda sa 3-0. Prijateljsku utakmicu u Belegišu su odigrali i Hajduk 1-9-2-5 Podunavac i Omladinac iz Novih Banovaca, a pobedili su domaćini sa 3-0. A vreme sutra sunčano i tropski toplo. Tokom dana očekuje se lokalni razvoj oblačnosti, ponegde i pojava pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u severoistočnim i zapadnim predelima Srbije na području Vojvodine. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar, na jugu Srbije povremeno pojačan severoistočni. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna i do 37 stepeni. A podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.